Američki predsjednik Joseph Biden i dalje se protivi slanju trupa u Ukrajinu, rekao je John Kirby, koordinator Bele kuće za stratešku komunikaciju u Savetu za nacionalnu bezbednost. Kirby je komentarisao nedavnu priču na televiziji CBS u kojoj je komandant američke 101. Vazdušno-desantske divizije koja je stigla u Rumuniju govorio o spremnosti da pređe granicu i uđe na teritoriju Ukrajine, prenela je RIA Novosti. Prema njegovim rečima to bi bilo moguće samo u slučaju da dođe do vojne eskalacije ili napada na NATO. Kirby je napomenuo da Biden nije promenio svoju odluku o neučešću vojske u ovom sukobu. Nisam razgovarao sa komandantom 101. Vazdušno-desantske divizije. Znam da oni učestvuju u vežbama NATO sa nekim od naših saveznika. Međutim, predsjednik je bio vrlo jasan. Vojska Sjedinjenih Američkih Država se neće boriti u Ukrajini, naglasio je Kirby. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.